Dinar danas vredi jednako kao pre mjesec dana, a 0,1% više nego pre godinu dana i od početka ove godine. Najslabija vrednost dinara prema evropskoj valuti ove godine bila je kada je za euro bilo potrebno 117,38 dinara, a najjača u petak i tokom ovog vikenda 117,19 dinara za 1 euro. Donosimo vam detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 18. septembar. Najviše dinara za prodat euro nuđeno je u Addiko banci 116,02, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u banci Intesa 114,27. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Addiko banka 118,37 dinara za euro, dok je Eurobank direktna bila najnepovoljnija 120,13 dinara za euro. U menjačnicama u gradu euro je otkupljivan za 116, dok je prodavan za 118 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Intesa 104,33, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Eurobank direktna 107,63 dinara za dolar. Najviše dolara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u Addiko banci 115,32, dok je najmanje dinara uzimala banka Poštanska štedionica 112,02 dinara za dolar. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Addiko banci 116,30, dok je najpovoljnija za prodaju bila Eurobank direktna 119,97 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo je izdvojiti u banci Intesa 128,54, dok je banka Poštanska štedionica za 3 dinara i 67 para bila povoljnija 124,80 dinara za franak.